U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Da li se duše živih i duše umrlih susreću u berzahu? Duše živih susreću se sa dušama umrlih isto onako kako se duše živih susreću među sobom. Naime, tokom sna, a san je brat smrti, Allah uzima duše onih koji sanjaju, pa se one susreću sa dušama na onom svijetu. Ujutro Allah duše vraća u tijela onih kojima je suđeno da još žive do određenog roka na dunjaluku, a duše kojima je određeno da presele u snu, Allah zadržava, pa se kaže preselio u snu. Na kontakt između duša živih i umrlih osoba ukazuje i činjenica da živi usnije umrloga pa ga upita za nešto, a umrli ga izvijesti o nečemu što on nije znao, i to izvješće se potom pokaže sasvim istinitim. Isto tako može da mu kaže nešto što je bilo u prošlosti, ali i da mu otkrije nešto iz budućnosti, ili da mu kaže za dug koji je ostao iza njega i da mu zato navede jasne pokazatelje i argumente. Još izražajnije od toga jeste da mu umrli spomene nešto što je on učinio, a što baš nikome nije rekao, ili još jače da mu kaže ti ćeš nam doći tada i tada, pa da i bude tako kako je rekao. Moguće je i da mu kaže neke stvari za koje je živi bio sasvim siguran da ih niko drugi osim njega nije znao. Suviše je argumenata da bismo mogli negirati kontakt duša u snu, onih koji su živi sa dušama onih koji su preselili na ahiret.